U izviđački odred Zvezda Nedeljković ovih dana stigla je jedna veoma važna vest koja je, može se reći, nagrada za sve ono što je urađeno do sada, ali koja nosi veliku odgovornost. Nakon dolaska našeg sa tabora iz Jelenike, kad smo se 28. vratili, zatekla nas je lepa vest koju nismo mi imali tamo da smo bili, nego nas je sačekala. I ja moram da oko ekskluzivno kažem da je Obrenovac jedini ispunio uslove da od 30. augusta do 1. septembra bude domaćin saveznih izviđačkih igara koji će se održati od 30. augusta do 1. septembra. U odredu smatraju da su ovu ulogu dobili, između ostalog, zbog sjajne organizacije izviđačkog viševoja i odličnih rezultata koje postižu skauti iz Obrenovca. Međutim, infrastruktura našeg grada imala je važnu ulogu. Prvo što Obrenovac ima, to je infrastruktura. To je prvo. Drugo što Obrenovac ima, to je taj prirodnjački dom za koji je onako načelstvu Saveza izviđača Srbije zapao za oko i da je negde to u toj priči izviđačkoj prirodi i ekologiji. Onda teren, znači pogodan teren da se obave te od Zabrana do Vašarišta do Jozića Kolibe, pogodan teren da se sve to obavi. Zatim blizina bazena, jer ima dve discipline koje se radi na samim bazenima. U narednih mjesec dana pred Obrenovačkim odredom je veliki rad na organizaciji događaja, a u čemu će i ovoga puta imati ogromnu podršku gradske opštine Obrenovac, svih javnih preduzeća, institucija kao što su policija, vatrogasci, hitna pomoć, Crveni krst. Nas u toj pripremi čeka doček između 150 i 200 najboljih vodova, najboljih ekipa izviđača iz Srbije. Očekuje nas priprema svog pratećeg objekta, obezbeđivanje vode, struje, pravljenje kampa, obezbeđivanje prevoza, opreme. Rad odreda Zvezda Nedeljković prepoznale su i mnoge državne, ali i privatne firme i udruženja koja će također imati veliku ulogu u uspešnoj organizaciji državnog prvenstva.